Dobro, evo ovdje slično kao u Jugatskoj imamo problem vezano za povećani broj zapošljavanja koji po standardima ova lokalna uprava ne može sama da finansira. Koliko smo mogli da čujemo, ovdje je preko 200 zaposlenih koji idu iz sa budžeta koje ne može da, preko 60% tako budžeta ide za finansiranje samo plata i zato je nemoguće da se uđe u bilo kakve razvojne cikle. Prema tome, mi smo ovdje dogovorili bez obzira na to šta je kako i ko je šta uradio u prošlosti, da pokušamo da saniramo i upravo onako kako je načelnik rekao, da dovedemo budžet u neko optimalno stanje da može da funkcioniše kasnije. I to je znači da udarimo na problem koji jeste. 80 radnika biće isplaćeno otpremnine u visini u rasponu od 23 do 28 hiljada maraka. Ja ću s kabineta predsjednika Republike dati 1 milion maraka, zato je vlada Republike Srpske 1 milion, to je 2 miliona i biće isplaćeno 80 radnika. Time pada obaveza odnosno opterećenje samog budžeta za taj broj radnika i vidjet ćemo u drugoj fazi koliko to još treba da dovedemo ovu lokalnu zajednicu u optimalno stanje. Ovdje je problem, dakle, opterećenosti budžeta, sve ovdje je zadnja plata za radnika isplaćena tek u septembru. Znači, 5 plata nije isplaćena. Jednu od tih plata ću ja u naredni mjesec i po dana iz kabineta predsjednika doznačiti ovdje u opštini da mogu da isplate tu jednu platu. Ali to ne rješava problem. Problem se rješava ovako otpremninama i vjerujem da radnici koji budu dobio otpremnine ovdje da mogu da budu zadovoljni i oni će u tom pogledu, koliko sam razumio, anketirano je 80 njih koji imaju tu želju da to uradi. Bolje je da se bave nečim drugim nego da ovdje čekaju mjesecima, će im biti isplaćena plata s kojim opet nije zadovoljni. A opet opština je zarobljena ozbiljnim brojem radnika i obaveza i naravno, kao što je to rekao načelnik, njegovi saradnici ovdje, treba imati odnos prema ljudima ovdje koji žive, treba njima svima dati neku zadovoljavajuću perspektivu i pokušat ćemo da s njima i kasnije radimo. Ovo je nešto što naprosto moramo da učinimo. Ono što smo dogovorili jeste da oživimo ili da damo posticaj sportu ovdje u lokalnoj zajednici koja je potpuno zamrla. Lokalna zajednica nije mogla i privreda da istrpi finansiranje. Preko 300.000 će biti finansirano iz sredstava javnih preduzeća, kako smo se dogovorili, i u narednom vremenu načelnik i njegov tim imaju obavezu da naprave i rasporede ti 300.000 maraka na sportske klubove kako bi koliko toliko živio njihov rad u ovoj godini, a za sljedeću godinu ćemo gledati kako. Mi želimo u idućoj godini da ovu opštinu dovedemo u stanje da je likvidna i da može da finansira sve svoje obaveze i da može da finansira naravno i neke elemente razvoja. S druge strane, ovdje imamo tri važne projekta koje smo dogovorili i to ćemo pokušati da riješimo, odnosno ja sam preuzeo obavezu da se to riješi, a to je pitanje vodovoda Baljci, je li tako se zove? Treba neki 500.000 maraka, biblioteka 580.000 maraka i 721, kako smo precizno rekli, za dogradnju, proširenje vrtića i to je nešto što želimo da pomognemo i to ćemo obezbediti. Dakle, i imamo potrebu i našli smo određenu kopču da elektroprivreda u toku ove godine riješi problem kanalizacijonog sistema naselja Zlatište koji treba da počne ukoliko postoji od milion maraka, a šta ako bude 1 100 000? Biće. Dobro, 1 000 000 ste tražili. Znači treba da siđe 20 krata odmah 100.000. Ja, dobro. Dakle, Zlatište 100 je milion maraka, to treba da riješi problem lokalnog stanovništva, lokalnog zagađenja i sve ono. Ostalo je problem da riješimo problem vodovoda i problem kolektora. To ćemo pitanje staviti na dnevni red zajedno sa Ministarstvom vodoprivrede i nadležnim institucijama i pokušati da ovu opštinu damo jedan postrek da ono može da ide dalje i da zaista i ovim ljudima ovdje koji su zaslužni, damo jednu sigurnost i jedan optimizam, svakako. Mislim da smo danas napravili dosta posla. Nije lako, Republika nije baš ta koja ove godine može izdašno da nešto rješava. Ali mislim da je ovo što smo danas dogovorili sa načelnikom i njegovim timom kapitalno za ovu opštinu i da daje određenu perspektivu i optimizam.